Prijepoljskom domu zdravlja i bolnici preti opasnost da ostanu bez osnovnih sredstava za rad zbog blokade računa zdravstvenog centra Užice. U zdravstvenoj stanici Kolovrat već nestalo obrazaca za recepte. O trošku fonda za penzijsko invalidsko osiguranje u Banje odlazi 56 naših najstarijih sugrađana i sugrađanki. Učenica tehničke škole u Prijepolju Jovana Gluščević osvojila 3. mjesto na republičkom takmičenju iz osnova elektrotehnike. Prijepoljska dečija predstava Garavi Sokak osvojila je 5 nagrada na 24. međurepubličkoj smotri dečijeg dramskog stvaralaštva u Priboju. U sredu promjenljivo oblačno sa lokalnim pljuskovima, maksimalna dnevna temperatura oko 22 stepena. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Mirela Veljović. Prijepoljska bolnica i dom zdravlja i dalje funkcioniše u okviru zdravstvenog centra Užice, čiji je račun još od 23. marta u blokadi. Ukoliko uskoro ne dođe do deblokade računa ili se ne izdvoje iz zdravstvenog centra Užice, prijepoljske zdravstvene ustanove bi mogle imati velikih problema u funkcionisanju. Račun zdravstvenog centra Užice je blokiran zbog dospelih tužbi 80 neugovorenih stomatologa i tužbi za rad nedeljom. Na dan 4. jun, prema podacima iz dopisa koji je ova ustanova uputila Ministarstvu zdravlja, Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje i Ministarstvu financija, visina duga je skoro 8 miliona i 800.000 dinara. Direktor zdravstvenog centra Užice, dr. Miloš Božović, u pismu nadležnim ministarstvima i Fondu zdravlja, navodi da blokada računa od preko 2,5 mjeseca stvara velike probleme u funkcionisanju 10 domova zdravlja i 4 bolnice koje rade u okviru zdravstvenog centra Užice. Kako Republički fond zdravstvenog osiguranja ovoj ustanovi od 23. marta ne prebacuje sredstva, ne izmiruju se obaveze prema dobavljačima. Veliki broj dobavljača već preti da će obustaviti isporuku namirnica za ishranu bolesnika, lekova, sanitetskog i medicinskog materijala, goriva i obrazaca za recepte, što može dovesti do potpune blokade rada zdravstvenog centra Užice i svih zdravstvenih ustanova u njegovom sklopu, a samim tim i ugroziti živote velikog broja pacijenata i pacijentkinja. Pacijenti i pacijentkinje u zdravstvenoj stanici Kolovrat ove probleme zdravstvenog centra Užice direktno su osjetili kroz nemogućnost da im njihovi lekari prepišu lekove, jer nemaju obrazaca za recepte. Prema našem izvoru informacija, ukoliko se hitno ne reše problemi u zdravstvenom centru Užice, prijepoljske zdravstvene ustanove će uskoro ostati bez lekova, medicinskog potrošnog materijala i goriva za transport pacijenata. Na banjsko lečenje u nekoj od 24 banje u Srbiji o trošku Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje otići će 56 naših najstarijih sugrađana i sugrađanki. Za plaćen odmor u nekom od 24 banjska lečilišta prijavilo se 450 penzionera i penzionerki iz opštine Prijepolje, a pravo boravka ostvarilo je ukupno njih 56. O trošku PIO fonda na banjsko lečenje će otići 26 osoba sa invalidskom penzijom, 16 osoba koje primaju starosnu penziju, 11 primalaca porodične penzije i po jedan primalac poljoprivredne penzije, penzije na osnovu samostalne invalidske delatnosti i samostalne porodične delatnosti. Na nivou Srbije za boravak u banjama prijavilo se 40.000 penzionera, ali je Fond za penzijsko osiguranje obezbedio boravak za njih 11.500. Učenica 2.1 odeljenja tehničke škole u Prijepolju Jovana Gluščević je na republičkom takmičenju iz osnova elektrotehnike održanom u Nišu osvojila 3. mjesto. O Jovani i profesori i drugi đaci imaju samo reči hvale. Odlična je učenica, a ljubav prema elektrotehnici i nauci je ponela iz osnovne škole. Još u osnovnoj iz fizike smo radili nešto veoma slično i meni se još tad svidelo, nekako pronašla sam se u tome i odlučila sam da upišem. Sviđa mi se, pa to je kao matematika, fizika, to je kombinacija svega toga. Zanimljivo je. Koliko je truda trebalo uložiti da bi se osvojilo 3. mjesto na republičkom takmičenju?
Vežbala sam dosta, ali ništa ne bih naravno mogla da postignem bez mog mentora, profesora Zvonka Dučića, koji mi je dosta pomagao. Vežbali smo zadatke svakodnevno, spremali se i postigli rezultat. Odsustvovala sam sa drugih predmeta da bi se spremala iz elektrotehnike, ali oni su sve to razumeli i odlagali su mi odgovaranja, tako da sam sve uspela da postignem. Osim prirodnih i tehničkih nauka, Jovani dobro idu i društvene nauke i jezici, pa je ove godine osvojila drugo mesto na okružnom takmičenju iz srpskog jezika. Ipak, njene takmičarske ambicije će se u budućnosti kretati ka tehničkim naukama. Naredne godine više nemam ovaj predmet, ali dobijam energetsku elektroniku, tako da ću se potruditi da iz tog predmeta također učestvujem, jer je to nešto veoma slično. Po završetku srednje škole namerava da upiše elektrotehnički fakultet. Ovim putem pozivam sve dobre učenike da upišu tehničku školu, jer je u tome naša budućnost. Sve više se traže programeri, inženjeri, elektrotehnike, tako da ja mislim da svi treba dobri đaci da se okrenu ka tome, jer u tome je naša budućnost. Ova darovita učenica rado pomaže svojim drugovima i drugaricama da bolje savladaju školsko gradivo, pa je zato omiljena u društvu. Pored izvanrednih postignuća u školi, blistave uspehe postiže i kao članica Kulturno-umetničkog društva Doma kulture. Svojim vršnjacima, ali i svima ostalima, Jovana može da služi kao uzor. Kako mala umetnička dela nastaju na otvorenom, pokazali su učenici i učenice drugog razreda osnovne škole Vladimir Perić-Valter, koji su čas likovnog održali u prirodi. Posljednje časove likovnog u ovoj školskoj godini đaci odeljenja 2-3 iskoristili su da po lepom vremenu kredama ukrase pločnik parka Domu kulture. Boravak u prirodi podstakao inspiraciju mladih umetnica i umetnika. Ja volim likovno, volim da crtam i kući mnogo crtam. Prošli put smo izlazili i crtali neke zgrade, a sad sa kredama. Prošli put na drugom času likovnom smo crtali lin i zgradu, a sad crtamo selo i fontane, kućice i tako dalje, brodove, mostove. Na crtežu imaju kuće, livada i ptice. Ima jedna kućica sa psom. Kako se tebi sviđaju ovi časovi na otvorenom? Lepo. Lepo i crtamo, lepo nas je učiteljica izvodi, da crtamo, da šetamo, idemo, gledamo galerije. Najviše volim da bojim bojicama, temperama, vodenim bojicama. Volim da idem na izložbe, zato što mogu da vidim nešto što je došlo iz drugog muzeja, iz drugog grada. Ja najviše volim da crtam flomasterima, kredama i bojicama. A jel voliš kad izađete u prirodu? To najviše volim na likovnom. A koliko često izlazite? Pa nam je drugi put zaredom, ali ne znam baš tačno, ali izlazimo skoro svaki čas. A kad posećujete ove izložbe, jel ti se sviđa to? Da, to vam se sviđa, pošto možda nikad nisam mogao to da vidim. Ovi crteži nisu izloženi u galeriji, ali će svakako biti izloženi radoznalim pogledima brojnih prolaznika. A vredne đake uskoro očekuje raspust. Pozorišna predstava Dečijeg dramskog ansambla Doma kulture Gara Visokak osvojila je 5 nagrada na 24. međurepubličkoj smotri Dečijeg dramskog stvaralaštva održanoj u Priboju u organizaciji Doma kulture Pivo Karamatijević. Predstava Gara Visoka, koju je po tekstu Miroslava Antića režirala Lilijana Ivanović, osvojila je drugo mesto na smotri Dečijeg dramskog stvaralaštva. Za najbolju žensku epizodnu ulogu nagrađena je Jerna Jakupović, nagrada za najbolju muziku pripala je Ameru Poroviću, a za najbolji kostim Lilijani Ivanović. Predstavi Gara Visoka pripala je i nagrada za scenski govor. Za najbolju predstavu 24. međurepubličke smotre Dečijeg dramskog stvaralaštva proglašena je predstava Hilperik, strašni razbojnik u izvođenju male pozorišne radionice Doma kulture Pivo Karamatijević iz Priboja.
Korisnici gradskog vodovoda u naseljima Ratajska su vodo, Brezovača, Stražica i Mioska, koja se napaja iz pravca Stražice, bit će bez vode u sredu od 8 do 15 sati zbog radova na distributivnom cevovodu. Iz javnog komunalnog preduzeća Lim podsjećaju da vodu ne treba koristiti za piće 2 sata nakon dobijanja. Za sredu meteorolozi prognoziraju promjenljivo oblačno, sparno i nestabilno vrijeme sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, naročito posle podne i uveče. Maksimalna dnevna temperatura oko 22 stepena. Slične vremenske prilike najavljene su i za četvrtak. Zatim će do kraja nedjelje biti sunčano i veoma toplo vrijeme sa maksimalnim temperaturama iznad prosječnih vrijednosti. Od 5. do 20. juna u S Commercu C kafa 200 grama 159, Valc kreme više vrsta 900 grama 279, Hello više ukusa liter i po 85 dinara. Prijepoljskom domu zdravlja i bolnici preti opasnost da ostanu bez osnovnih sredstava za rad zbog blokade računa zdravstvenog centra Užice. U zdravstvenoj stanici Kolovrat već nestalo obrazaca za recepte. O trošku fonda za penzijsko invalidsko osiguranje u Banje odlazi 56 naših najstarijih sugrađana i sugrađanki. Učenica tehničke škole u Prijepolju Jovana Gluščević osvojila 3. mjesto na republičkom takmičenju iz osnova elektrotehnike. Prijepoljska dečija predstava Garavi Sokak osvojila je 5 nagrada na 24. međurepubličkoj smotri dečijeg dramskog stvaralaštva u Priboju. U sredu promjenljivo oblačno sa lokalnim pljuskovima, maksimalna dnevna temperatura oko 22 stepena. Zbog velikog interesovanja naših gledalaca i gledateljki, ponovo ćemo emitovati emisiju Savremena proizvodnja maline u sredu u 20 sati i reprizirati u četvrtak u 10 sati. Emisiju Savremeno gajenje kupine možete pogledati u četvrtak u 20 sati, dok je repriza narednog dana u 10 sati. Ostanite uz naš program. Prijatno!